Ne mogu, šlogiran sam. Ako može. Šlogiran sam, ne mogu, vjerujte. Ne mogu vjerovati. Ne mogu se pomakijeti dalje. Moje pitanje se odnosi i upućeno ministru privrede i preduzetništva Petričeviću. Jedno pitanje iz osnova ekonomije i osnova privrede i preduzetništva glasi koje sve poreze i doprinose treba da plati jedan preduzetnik i koliko isti iznose. Molim vas usmeno, dakle neko osnovno pitanje, jer ako ne bude usmeno smatraću da ne poznajete osnovnu materiju. Hvala. Porezi na dohodak, znači porezi na zdravstvo i to su osnovni porezi koji se uplaćuju po pitanju privrednika, odnosno obaveza prema radnicima. Ne mogu, šlogiran sam. Ako može. Šlogiran sam, ne mogu, vjerujte. Ne mogu vjerovati. Ne mogu se pomakijeti dalje. Znači, patosirao sam se. Premijer, ja vas molim da odgovorite šta ćemo sa ministrom privrede i preduzetništva koji ne zna poreze i doprinose, a u vladi u kojoj ste vi poslodavac i koju vi vodite. Pa kakva je to poruka? Kakva je to poruka svakom zaposlenom u tom ministarstvu koji radi i obrazovan i zna da mu šef ne zna poreze i doprinose? Ministar privrede i preduzetništva ne zna poreze i doprinose. Gospodine Stanovuković, na rebalans budžeta. To je tema, rebalans budžeta, to sve pare, to je sve novac, nemojte pričati, molim vas. Na rebalans mora se odgovoriti na ovo. Ima ovdje Ministarstvo privrede i preduzetništva. Sami porezi mogu biti i porezi na ostvarenu dobit, kao i ostale vrste poreza koji su predviđeni poreskom politikom. Hvala. Ministar Petričević je odličan ministar, on se ne miješa u svoj posao. Znate, ni u svoj, ni u tuđi posao. Ni u šta. Pa pola sjednica ga nema, a vi premijer obećao da će se dolaziti na skupštinu. Pa to je, znam se da profesor matematike ne zna tablicu množenja do 10. Da nastavnik srpskog ne zna 30 slova. Ljudi, o čemu vi pričate, bolan? Elementarno osnovno znanje, suština. Pa vi poslanici, pa vi želite da nam to budu ministri. Sad zamislite premijeru, molim vas da ide ministar Petričević, vi ga pošaljete da ide kod investitora, ne znam, u Austriju ili Njemačku i njega pitaju koliki su to porezi doprinosi i kakvi su porezi doprinosi u Republici Srpskoj, on zableji, za kukumuče, za mamače, za jauče. Ne zna čovjek da kaže. I zato mora imati stručne usluge i morate imati više stručne saradnike kad vi veze nemate sa realnošću i kad takvi ministri vode koji su neškola, neobrazovani ili imaju neku diplomu, pitaj ti Boga odakle, iz Bangladeša uvezu pa dovezu ovdje da postane, rekao sam da je već čovjek radi u džungli pa nije ni čudo. I svaki put ću ministrima ovako ću vam pripremati pitanja u krug, na one na koje sumnjam da veze nemaju sa realnošću, uz dužno poštovanje one koji znaju.